prioriteti i izazovi za korištenje IKT tehnologije u svrhu održivog razvoja Bosne i Hercegovine su sljedeći. Što prije početi sa analizom kompletnog pravnog sustava i identificiranjem propisa koji moraju da se mijenjaju i da se prilagode u odredbama Europske unije. Usvojiti politiku razvoja informacijskog društva u skladu sa preporukama Europske unije. Usvojiti potpuno novi zakon o elektronskom potpisu u skladu sa uredbom Europske unije. Uraditi drugu fazu digitalizacije koja je u tijeku u Bosni i Hercegovini. To su aktivnosti koje radimo u Bosni i Hercegovini i koje će se u narednom periodu još više intenzivizirati.